Komentarišući članak New York Timesa o pogoršanju situacije u odnosima između Ukrajine i Sjedinjenih država zbog aktivnog napredovanja oružanih snaga Rusije na frontu, nemačko-finski tehnološki biznismen Kim Dotkom napisao je na platformi X: "Sve je gotovo, Zelenski će uskoro napustiti Ukrajinu." Dodao je da je Ukrajina izgubila rat protiv Rusije, ali mediji to ne mogu reći sada, već tek nakon predsjedničkih izbora u Sjedinjenim američkim državama, ili će demokrate izgledati kao potpuni moroni, da ne govorimo o NATO-u, Evropskoj uniji i svima koji su Ukrajini dali milijarde uz nepokolebljivu podršku i koliko god treba, ocenio je Dotkom. Ranije je New York Times, pozivajući se na američke zvaničnike, preneo da Zelenski izgleda iscrpljeno i zabrinuto zbog neuspeha oružanih snaga Ukrajine na bojnom polju, kao i zbog približavanja predsjedničkih izbora u SAD-u. Istovremeno istakli su da je neizvesnost izazvana predstojećim glasanjem u SAD-u težak teret za Ukrajinu, kao i da je štetan uticaj na opšte raspoloženje Ukrajinaca. Moral ukrajinske vojske također je narušen ruskim napretkom, ali i strahom da se zapadna pomoć bliži kraju, ocenili su u New York Timesu, prenose agencije.